U susret ovogodišnjem obeležavanju jubileja 20 godina rada o najznačajnijim aktivnostima u protekloj godini, predsjednik Udruženja Multipla skleroze Severna Bačka sa sedištem u Subotici, Tibor Salaji. Pre svega realizovane su razni tipovi radionice i to umetničke, kreativne, rekreativno vežbanje, edukativne, naučne, psihološke, zatim savjetovališta, naučne tribine, okrugli sto, zatim poseta pozorišnih predstava, dani poezije, grupni radovi, akcije i to smo mislili da sa subotičkim rasadnikom da organizujemo akciju Zasadi jedno drvo svakom bolesniku multiple skleroze. To će biti u toku ove godine. Zatim, realizovani su osnovni lekarski pregledi u prostorima udruženja, znači uz najbolju saradnju sa bolnicom Subotica i sa svim doktorima, lekarima specijalista za multiple sklerozu, oni dolaze ovde kod nas i vrše osnovni lekarski pregled. Znači, bolesnici ne moraju ići u ambulante na preglede, nego ovde na licu mesta, znači osnovni lekarski pregled doktori, znači specijalisti izvrše i čak što više daju i upute za snimanja i za laboratorijske preglede. Zatim, realizovali smo još predavanja i to edukativna, znanstvena, informativna, medicinska, farmaceutska. Zatim, realizovali smo okupljanja, to jest druženja članova, zatim sportska takmičenja, zatim terapeutske i rehabilitacijne aktivnosti, psihološki i psihijatrijski rad, sportska takmičenja, savjetodavni terapeutski rad sa nepokretnim članovima, to znači obilazak nepokretnih članova svojim kućama.